Arheolozi Muzeja Hercegovine iz Trebinja uskoro će početi istraživanja u hramu Svetog Ilije u selu Mesarima, koji datira iz 15. vijeka. Značajnija rekonstrukcija i obnova urađeni su krajem 19. vijeka, a uslijed dotrajalosti zaštita tog nacionalnog spomenika kulture traje već nekoliko godina. Crkva Svetog Ilije vezuje se za 15. vijek na osnovu sačuvanog napisa na kamenom krstu iz 1494. godine. Arheolozi tvrde da je mnogo prije na tom mjestu postojala bogomolja koja je bila tačka povezivanja primorja i zaleđa. Iskopavanja kreću uskoro. Nakon čega ćemo možda malo dobiti više arheoloških podataka o toj najstarijoj građevini. Po tome kako je građevina građena, odnosno njena arhitektura, govori u prilog da se radi o preromaničkoj crkvi, odnosno u periodu 9. do 11. veka. Ranijim istraživanjima, što potvrđuju i mještani koji su uređivali okolinu, ispod platoa i dijela crkve nalaze se grobovi. Oko cijele ovih platova sigurno je bio grobovi, sve. I tu mi nismo dirali ove grobove. Hram u Mesarima, jedan od najstarijih na području Trebinja, trebalo bi da otkrije više istorijskih i drugih detalja. Pre nego što se u potpunosti obnovi crkva, mi moramo da ovdje podignemo pod crkve za sada i da vidimo šta ćemo tu da pronađemo i da zaštitimo taj deo crkve i da vidimo šta nas istorijski ovdje očekuje. Na osnovu kamenih gromila arheolozi pretpostavljaju da je lokalitet bio i kultno mjesto u predrimskom periodu. Sačuvana je i nekropola Stećaka. Jedan od Stećaka ima ukras, odnosno predstavu raspeća. To se vezuje za opet preromaniku, od 9. do 12. veka. Analogni primjerci takvog ukrašavanja su kod Knina i Sinja. Arheološka istraživanja vršit će arheolozi Muzeja Hercegovine Trebinje. Uslove za obnovu crkve i saglasnost za arheološka istraživanja dao je Zavod za zaštitu kulturno-istorijskog i prirodnog nasljeđa Republike Srpske. I to je sve u Dnevniku. Hvala za pažnju i ostanite uz RT.